Dobro jutro, poštovani gledalci. Ja sam Elma Šut. Vi gledate Dnevnik 1. Vijesti dana. Potpisan ugovor za nabavku opreme za digitalni prijenos i emitiranje javnih RTV servisa u Bosni i Hercegovini. Podignuta optužnica protiv bivšeg direktora Ureda za veterinarstvo Bosni i Hercegovini za zloupotrebu položaja. 10 ubijenih u izraelskom bombardiranju stambenih područja u pojasu Gaze. Ispred uprave grada Banja Luka mirni skup građana nezadovoljnih kašnjenjem naknada iz gradskog budžeta. U Sarajevu je svečano potpisan ugovor za nabavku opreme za digitalni prijenos i emitiranje javnih RTV servisa u Bosni i Hercegovini. Ugovor su potpisale Ministarstvo komunikacije i saobraćaja Bosni i Hercegovini i konzorciji koji će raditi na nabavci opreme. Šta konkretno donosi potpisivanje ugovora u kontekstu projekta digitalizacije, više će u nastavku Arijana Misimović-Kurtija. Bosna i Hercegovina je posljednja zemlja u Evropi koja nema digitalni RTV signal. Poručio je to između ostalog ministar komunikacija i prometa Edin Forto na današnjem potpisivanju. A potpisivanjem ugovora za nabavku opreme za digitalni prijenos i emitiranje javnih RTV servisa u Bosni i Hercegovini, cijela teritorija Bosne i Hercegovine će biti pokrivena digitalnim RTV signalom. Za ove namjene, kako je istaknuto, povećan je budžet, te će on, odnosno ukupna vrijednost ovog projekta koštaće 25 milijuna maraka plus PDV. Sredinom 2022. godine je bio raspisan tender, no koji je nekoliko puta bio odgađan zbog prigovora na tendersku dokumentaciju. Komisiju su sačinjavali pored predstavnika iz ministarstva i predstavnici sva tri javna servisa koji su imali prijedloge, određene zahtjeve kako bi se u konačnici došlo do finalne odluke o digitalizaciji RTV signala na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. O rokovima za puštanje u rad ovog signala, ali i o tome kako će cjelokupni ovaj proces u budućnosti izgledati, poslušajmo u izjavama u nastavku. Moj rad će biti fokusiran na to da ukinemo sve ono gdje smo zadnji i najgori, a ovo je jedna od tih stvari. Želim konzorciju sreću, nadam se da neće biti nikakvih kašnjenja. Ugovor je takav da imamo osiguranje i finansijsko i svako drugo za dobro izvođenje ovog posla. Kompanije imaju referencu, očekujemo uspjeh i očekujemo da za nekih 18 mjeseci, koliko bi trebalo ovo da traje, da napokon pustimo digitalni signal i ukinemo sve analogne predajnike u Bosni i Hercegovini. Kad su u pitanju rokovi za izvršenje svih poslova, ono što mogu reći da je rok za puštanje u rad signala, jeli, ovaj digitalnog signala na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine je 512 dana od dana potpisivanja ovog ugovora. Tako da mi očekujemo da u roku od 512 dana signal, da kažem, bude ovaj pušten i cijeli ovaj sustav bude tehnički, da kažem, preuzet i dat na raspolaganje javnim RTV servisima i svim ostalim televizijama u Bosni i Hercegovini koji će ući u multiplex. Ostaje da sačekamo proljeće za kada je najavljeno da će biti i početak ovog procesa digitalizacije na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Sarajevo. Iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine pozivaju sve odgovorne da u skladu sa zakonom osiguraju neometano finansiranje javnog servisa Bosne i Hercegovine, a radnicima ostvarivanje njihovih osnovnih prava. Gašenje BHRT-a ne smije biti opcija, ističu iz Saveza. U novu 2024. godinu BHRT je ušao u neizvjesnost o pitanju svog opstanka, jer nije riješena financijska situacija. Stanje je izuzetno ozbiljno i ovom javnom emiteru slijedi gašenje ako se ne uspostavi drugačiji način raspodjele RTV taksi. Na ozbiljnu situaciju ukazao je i samostalni sindikat radnika u BHRT-u koji navodi da 60% radnika BHRT-a prima plaću manju od 800 maraka. Za sutra su najavili preskonferenciju. I pored svih problema, BHRT ostaje u službi građana.
Ministar komunikacije, ministar saobraćaja komunikacija Bosne i Hercegovine Edin Forto ponovio je da je novac od prikupljene RTV taksi mora biti uplaćivan na račun BHRT-a. Ministar Forto kaže da se trenutno radi na produženju ugovora s Elektroprivredom Bosne i Hercegovine o naplati RTV takse u Federaciji Bosne i Hercegovine. Upozorio je da je stabilan i održiv javni RTV servis jedan od prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Zagovaram da RTV taksu prikuplja se onako kako zakon predviđa. Zakon, državni zakon o javnim servisima predviđa da, na primjer, u federaciji federalna televizija to prikuplja, ali državni zakon predviđa da se uplaćuje na jedinstveni račun. Pošto državna korporacija nikad nije zaživjela, jedinstveni račun je, po logici stvari, račun BHT-a i potrebno je da se sva prikupljena sredstva uplaćuju na račun BHT-a, koji onda može ta sredstva raspoređivati u skladu sa zakonom, dalje prosljeđivati federalnoj televiziji i radio televiziji Republike Srpske. To je ono što zagovaram i to je ono što molim i federalnu vladu i Elektroprivredu da ispoštuju u trenutku kada se radi, trenutno se razgovara o produženju postojećeg ugovora. Mislim da je rješenje novi zakon o javnom servisu, ovo što RTRS odbija da uplati sredstva na račun BHT-a je predmet sudskog spora, ali mislim da bi novi zakon o RTV servisu, iza kojeg bi stali svi, i već postoje neke naznake u kom pravcu bi to moglo ići, da se BHT stavi u situaciju koja je potpuno finansijski održiva. Ja ću napomenuti da je u 14 prioriteta koje su nama navedeni kao nešto što je obavezno prije nego što otvorimo pristupne pregovore, održivost javnog servisa jedan od njih, jednako bitno kao i pitanje Ustavnog suda, jednako bitno kao pitanje zakona o sudu u smislu formiranja apelacionog suda, jednako bitno kao sve druge kontraverzne teme kojima se priča, niko ne priča o tome da moramo imati održiv javni RTV sistem. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv bivšeg direktora Kancelarije za veterinarstvo Bosne i Hercegovine Ljubomira Kalabe zbog zloupotrebe položaja kojom je nanio štetu pravnom subjektu iz Posušja u iznosu većem od 411.000 maraka. Kalaba se tereti da je tokom 2020. godine bez ispunjenja zakonskih uvjeta donio obavezno uputstvo o privremenoj zabrani izdavanja i potpisivanja veterinarsko-zdravstvenih certifikata privrednom subjektu, te onemogućio izvoz i prodaju već pripremljenog goveđeg mesa u Tursku u količini od 41 tone, koje je zbog toga propalo i bilo uništeno. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Živojina Majstorovića, Radenka Dubočanina i Radosava Savića zbog zločina protiv čovječnosti na području Vlasenice. U optužnici se navodi da su Majstorović, Dubočanin i Savić u junu 1992. godine učestvovali u napadu na selo Durići i okolna mjesta nastanjena stanovništvom bošnjačke nacionalnosti, uslijed kojih je ubijeno 25 civila. Za 7 osoba se još traga. Novi izraelski napadi u pojasu Gazi. U stambenim područjima su ubijene desetine osoba, dok je u napadu na bolnicu u Han Yunisu ubijeno petero ljudi. U napadu na bolnicu Al-Amal u Han Yunisu petero ljudi je ubijeno, uključujući i bebu. Iz UN-ovog ureda za koordinaciju humanitarnim poslovima saopštili su da u Gazi nijedno mjesto nije sigurno. Nalazimo se u Al-Amal bolnici. Ovo je ustanova Palestinskog crvenog polumjeseca. Ova oblast koju vidite iza mene je pogođena nedavno. Ubili su 5 ljudi, uključujući i bebu. Nijedno dijete na ovom svijetu ne zaslužuje da bude ubijeno, a kamoli ono koje se nalazi ispod grba humanitarne organizacije. Ovaj rat mora stati. Južnoafrička republika je Međunarodnom sudu pravde uputila zahtjev da se izraelski akti u Gazi okarakterišu kao genocid. Broj poginulih u snažnom zemljotresu koji je pogodio Japan na Novu godinu povećan je na 62, a potraga za preživjelima pod ruševinama se nastavlja. Jačina zemljotresa je bila 7,6 stepeni po Richterovoj skali, što je dovelo do opasnosti od tsunamija, a valovi su na pojedinim mjestima bili po nekoliko metara visoki. Još nisu došle zalihe. Ipak, svi surađujemo za hranu i dijelimo je. Jako je hladno i svi smo u šoku. Ne mogu da vjerujem da je ovo stvarnost. Kada se smrači, svi su tako uplašeni. Mnogo ljudi ne može spavati.
A u Švedskoj i Finskoj su zabilježene najniže temperature ove zime. Temperature su bile čak minus 40 stepeni Celzijusa. Ove temperature su poremetile javni prevoz u regiji, uključujući i Norvešku, gdje je zatvoren glavni autoput na jugu države. U švedskim željeznicama bili su primorani zatvoriti linije na sjeveru. A u Nikaluokti, selu na sjeveru Švedske, zabilježeno je rekordnih minus 41,6 stepeni Celzijusa. Iz uprave policije Sanječko-dobojskog kantona potvrđeno je za BHRT da je u toku provjera o tome je li bilo prijave nasilja u vezi sa navodima Senaide Muminović iz Maglaja koje je podijelila na društvenim mrežama. Muminović je svoje navode o suprugu dokumentirala fotografijama s tjelesnim povredama koje su joj nanesene. Iz Centra za socijalni rad Maglaja rečeno je da nemaju nikakvih prijava osim informacije da je napustila bračnu zajednicu. Predsjednik Republike Srpske održat će radno-konsultativni sastanak u Banja Luci sa predsjednicima koalicionih stranaka i šefovima poslaničkih klubova u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Sastanak je najavljen za 15 sati. Isplata penzija za decembar u oba bosansko-hercegovačka entiteta počinje danas. Najniža penzija za decembar u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosi 538,27 maraka, a penziju za decembar primit će 444.666 korisnika. Najniža penzija u Republici Srpskoj iznosi 275 maraka, a iz resornog ministarstva su saopštili da će do sljedeće isplate doći do godišnjeg usklađivanja penzija i njihovog povećanja. I u Federaciji Bosne i Hercegovine bi penzije za januar trebale porasti za 6%. Ispred uprave grada Banja Luka danas su se okupili građani nezadovoljni kašnjenjem naknada iz gradskog budžeta. Koji su zahtjev okupljenih, a koji odgovor nadležnih pitamo našu Dijanu Vrhovac. Tako je. Ne zanimaju nas prepucavanja gradonačelnika i skupštinske većine. Želimo naše naknadne invalidnine. Ovo su poručili okupljeni korisnici tuđe njege i pomoći ovdje ispred gradske uprave u Banja Luci. Razgovarali su i sa gradonačelnikom Banja Luke Draškom Stanivukovićem, kojem su poručili da nemaju ništa lično ni protiv njega, ni protiv predsjednika Skupštine grada Ljube Ninkovića, ali imaju protiv načina kako rade svoj posao. Rekli su da 5.500 korisnika tuđe njege i pomoći invalidnine, da je na ivici egzistencije, da jako teško žive, da je većina roditelja nezaposlenih i da im je to jedini izvor prihoda. Gradonačelnik im je rekao da je skupštinska većina odbila rebalans sa kreditnim zaduženjem, pa je predložio novo rješenje, rebalans sa donacijom od 6 miliona, ali ni zato nije dobio podršku. Odgovarajući na prozivke gradonačelnika, predsjednik Skupštine grada Ljubo Ninković juče je rekao da ne zakazuje sjednicu jer ne želi, kako je naglasio, da pokriva Stanivukovićev kriminal i krpljenje rupa u budžetu zbog nenamjenskog trošenja novca. Gradonačelnik je rekao da je učinio sve što je u njegovoj moći da bude usvojen rebalans budžeta, ali da skupštinska većina predvođena SNSD-om opstruiše usvajanje rebalansa. Također u Banja Luci su protestovali i taksisti nezadovoljni zbog gubitka taksi mjesta uslijed uvođenja jednosmjernog saobraćaja u Banja Luci. Mi i dalje pratimo situaciju vezano za dešavanja, odnosno krizu u funkcionisanju gradske vlasti. Gradonačelnik je najavio da će 5. januara u Banja Luci biti obustavljen javni prevoz, da svi zaposleni u gradskoj upravi i zaposleni u ustanovama koje su na gradskom budžetu, da će ostati bez plata i da će plate dobiti tek u februaru. Toliko za ovo uključenje iz Banja Luke. Hvala puno. Bila je to naša Dijana Vrhovac. A hakerski napad na integrirani zdravstveni informacioni sistem u Republici Srpskoj izazvao je brojne probleme. Najveći među njima su oni s kojima se suočavaju pacijenti, ali i ljekari u svom radu.
Sistem je potpuno pao i sada se isključivo koriste alternativne metode. Najavljeno je da će MUP Republike Srpske pokrenuti istragu. Detalje ima naš Danijel Lepir. Reorganizacija rada u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj nakon hakerskog napada na integrisani zdravstveni informacioni sistem. U Domu zdravlja u Banja Luci saopštili su da režim rada ostaje gotovo isti, a da su obezbijedili dovoljne količine papirnih obrazaca i izvršit će distribuciju prema ambulantama. Nakon hakerskog napada na IZIS, svi medicinski i lični podaci građana su sačuvani i bezbjedni. Stručna služba je pravovremeno reagovala, ovo je saopšteno iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, a uvjeravaju da danonoćno radi na ponovnom uspostavljanju sistema. Fond planira da u narednim danima sazove sjednicu nadzornog odbora i pozove sve nadležne institucije da zajednički donesu odluku o narednim koracima. Zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj nastavljaju da pacijente primaju bez elektronskih kartica, a fond će u narednim danima finansirati zdravstvenu zaštitu za sve građane osigurane i neosigurane, o čemu će posebnom instrukcijom obavijestiti zdravstvene ustanove. Od 1. januara trebalo je da počne upotreba zdravstvenih elektronskih knjižica za sve građane. Podsjetit ću i to da je implementacija informaciono-zdravstvenog sistema u Republici Srpskoj koštala oko 23 miliona maraka. Danijel Lepir, BHT1, Banja Luka. U 2023. godini zabilježen je povećan broj korisnika u gotovo svim javnim kuhinjama, ali i Crvenom krstu. Sve više građana treba pomoć u hrani, lijekovima, ogrjevu. Dok političari sebi izglasavaju socijalnu pomoć, siromašni postaju sve siromašniji, a bogati još bogatiji. Munira Fezić je majka devetoro djece, od kojih je troje sa smetnjama u razvoju. Od dječjeg doplatka u visini 220 maraka ne može pokriti ni sve režije i troškove za lijekove. Po hranu u Tuzlansku narodnu kuhinju dolazi iz Šibenica. Idem s autobusom. Svaki dan dolazim, istra i prekstra i svaki dan. Išla pregala za jednokratnu socijalnu, tu će dadnuti 50 maraka ili 100, ili manje ti dadnu. Nemaju ni oni. U povoljnijem položaju nije ni Elvina Omerović, majka 15 djece, od kojih osmoro pohađa školu, a jedan sin je završio srednju školu. Niko nema zaposlenja, gdje god je potražila pomoć, kaže da je naišla na zatvorena vrata. Narodna kuhinja im je jedini spas. Ako ja ne ustanem, ja u mene čovjek da idemo da zaradimo koma hljeba toj djeci, ne bi imala moja djeca šta da jedu. Znači, odjeća, obuća, sve što bude, narod drugi što baca, ja to donesem, operem da bi obukla svoju djecu i da bi školovala svoju djecu. Povećanje broja korisnika u 2023. godini zabilježeno je u gotovo svim javnim kuhinjama. Mi smo imali na početku godine 2600 obroka smo pripremali, a trenutno pripremamo 2840. To je 240 obroka više u odnosu na početak godine. Znači, mi vozimo obroke na 22 punkta u 4 općine, odnosno grada, grad Tuzla, Lukavac, Gračanica i Kalesija. Stvarno se povećao ovaj broj korisnika. Sada trenutno imamo 425 korisnika. Da li više možemo da primamo, to stvarno više je prevelik broj korisnika. Iako kažem, uvijek je naše bilo, ne možemo nikoga vraćati, ali kad iz praznog ne puca ništa. Pored hrane, sve veće potrebe su i za lijekovima, ogrjevom, invalidskim pomagalima i higijenskim artiklima. Nismo uvijek u prilici pozitivno odgovoriti na sve te potrebe s obzirom da se radi o povećanju broja korisnika, ali nastojimo, lažemo maksimalne napore da odgovorimo na potrebe ljudi kojima je taj pomoć najpotrebnija. Oni dođu ovdje, znate, mi njih ne vratimo sa vrata, dadimo nešto hrane, to je neki paket od donirane hrane. Naglašam, od donirane hrane koju su naš građani kantona Sarajevo donirali, da mi mogu pomoći tim ljudima. I dok vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine donose odluku o isplati financijske pomoći od već sigurnih 1260 maraka, onima koji primaju plaću iz budžeta uz mogućnost za još toliko do juna, hiljade nezaposlenih građana moli za paket hrane i ovise od humanih ljudi. Budžeti nisu za gladne. Cijenjeni bosansko-hercegovački književnik i dramaturg Nijaz Alispahić preminuo je u Tuzli u 84. godini.
Studije jezika i književnosti završio je u Beogradu, a postdiplomski studije u Sarajevu. U gradarstvu 1973. godine pokreće književnu manifestaciju Kikićevi susreti. Radio je kao dramaturg i umjetnički direktor Narodnog pozorišta u Tuzli. Poznat je po dramama Zmaj od Bosne, Hasana Ginca i Aska i Vuk. Njegova djela prevođena su na više stranih jezika, a zastupljen je u antologiji Bošnjačke pripovjetke 20. stoljeća i antologiji Bosansko-hercegovačke drame 20. stoljeća. Nijaz Alispahić višestruko je nagrađivan za svoj rad. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Sarajevo organizira tradicionalni 14. božićni koncert u petak 5. januara u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Koncert je uvertira za sve koji proslavljaju najradosniji pravoslavni praznik Božić, ali i za ostale građane Sarajeva i ljubitelje muzike. Među učesnicima ovogodišnjeg koncerta je i jedan od najstarijih horova cijele regije, hor Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo iz Kotora iz Crne Gore, osnovan 1839. godine, kao i kamerni mješoviti hor Lola iz Sarajeva i folklorni ansambl uz pratnju Narodnog orkestra kulturno-umjetničkog društva Lola. Ulaznice su u prodaji na blagajni Narodnog pozorišta. Vjerujemo da će muzičko-scenski program kojega smo pripremili biti toplo i srdačno primljen, kao što je to bilo i svih ovih godina, i da će naravno pobuditi osjećaj zadovoljstva i radosti zbog nastupajućeg praznika. Cijela ova naša priča je tu da obogati i kulturnu scenu Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Naravno, koncert neće moći vidjeti samo oni koji budu u dvorani Narodnog pozorišta, budući da javni radiotelevizijski servis Bosne i Hercegovine, radiotelevizije Bosne i Hercegovine koja nas prati sve ove godine još od prvog koncerta, će i ovoga puta emitovati snimak, integralni snimak cijelog koncerta na samo veče Božića, tako da će eto, svi oni koji budu željeli imati priliku i na taj način širom Bosne i Hercegovine, pa i šire, da vide ono što ćemo pokazati i donijeti ove godine na sceni u Narodnom pozorištu. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za Dnevnik 1. Hvala na pažnji i ostanite uz BHT.